Dobar dan, poštovani gledalci. Ovo su Flash vijesti Sandžak televizije. Moje ime je Elmasa Šićović. U prostorijama Bošnjačkog nacionalnog vijeća sinoć je održana sjednica predsjedništva Bošnjačkog nacionalnog vijeća sa predsjednicima odbora na kojoj su razmatrani izveštaji o radu odbora Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Bošnjačko nacionalno vijeće je sinoć imalo proširenu sjednicu predsjedništva na kojoj su osim stalnih članova predsjedništva predsjednik izvršnog odbora i potpredsjednici, generalni sekretar prisustvovali i svi predsjednici resora u Bošnjačkom nacionalnom vijeću, kao i njihovi zamjenici. Govorilo se o projektima koji su do sada realizovani u Bošnjačkom nacionalnom vijeću, kao i planovima predsjednika resora i njihovih saradnika u resorima Bošnjačkog nacionalnog vijeća o daljem djelovanju. Republički poslanik koalicije manjinskih stranaka Sve zajedno u Skupštini Srbije, Emir Elfić, rekao je da neće podržati prijedlog zakona o javnim preduzećima ukoliko ne dođe do promjene člana koji državi omogućava da i dalje bude vlasnik medija. Od danas je u rad pušten novi redizajnirani website zajednice Sandžačke dijaspore. Pored dosadašnjeg domena www.diaspora.org na raspolaganju je još jedan domen www.zsd.eu.com. Sajt je izrađen po savremenim standardima i zahtjevima posjetilaca. Lideri vladajuće koalicije dogovorili su da se detaljno ocenjuje učinak svih članova vlade i da se već u prvoj polovini mandata zamijene svi ministri koji ne ostvare pozitivan učinak. Vlast ne planira da izaziva veće međustranačke potrese u slučaju kikseva. Dogovor je da račun polažu pojedinci iz vlade koji zakažu bez obzira na to iz koje su stranke, a prvi ispit će biti već početkom 2013. Dogovorom zajedničkom upravljanju administrativnim prijelazima ispoštovani su svi zahtjevi Srba s Kosova i Metohije i zbog toga nema razloga za proteste, istakao je u intervju za Novosti premijer Srbije Ivica Dačić posle treće runde političkog dijaloga s kosovskim premijerom Hašimom Tačijem. Ni dva mjeseca otkako je najavilo analizu troškova dosadašnje sudske mreže, Ministarstvo pravde nije uspjelo da svede bilance reforme pravosuđa. Naime, neki sudovi su predali uredne izveštaje o radu od reforme krajem 2009. do danas, dok drugi nisu za tri godine predali bukvalno ni jedan podatak o potrošenom novcu za gorivo, dnevnice, smeštaj sudija. Predstavnici 15 članica Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija različito su sinoć govorili o radu tribunala, od oštre kritike predstavnika zvanične Moskve do ponovo izražene podrške radu i odlukama tribunala zapadnih zemalja. Poslanici Skupštine Srbije će danas nastaviti objedinjenu raspravu o tri zakonska prijedloga iz oblasti zdravstva, od kojih jedan predviđa da će država u javni dug preuzeti 13 milijardi dinara dugovanja zdravstvenih ustanova prema veledrogerijama. Odbornici Skupštine općine Prijepolje donijeli su odluku da se svakoj bebi rođenoj u toku 2012. godine iz budžeta isplati jednokratna pomoć u visini 25% prosječne plate u Srbiji. Val protesta zbog nezadovoljstva socijalnim, ekonomskim i političkim stanjem koji je posljednjih sedmica zahvatio Sloveniju podgrijao je priče o mogućem bankrotu Slovenije. Protesti zbog najavljenih budžetskih rezova i reformi koje vlada Slovenije mora da sprovede kako bi izbjegla bankrot doveli su do nasilja na ulicama te zemlje, a mnogi se pitaju da li će se u Sloveniji ponoviti grčki scenarij. U sukobima pristalica egipatskog predsjednika Muhameda Mursija i opozicije smrtno je stradalo 5 osoba, dok je 446 ljudi povrijeđeno, javio je dopisnik agencije Anadolija. Ministarstvo unutrašnjih poslova Egipta saopćilo je da su 32 demonstranta uhapšena nakon protesta kasno sinoć u kojima je zapaljena i jedna od zgrada gdje se nalaze prostorije stranke Slobode i pravde egipatskog predsjednika Mursija. Skoro 200.000 ljudi je ostalo bez kuća, a za 475 je potvrđeno da su poginuli nakon prolaska najgoreg tajfuna ove godine preko Filipina, saopćili su danas zvaničnici, dok vlada apeluje za međunarodnu pomoć. U Sandžaku danas delimično oblačno, tokom dana očekuje se razvedravanje, minimalna temperatura od -4, maksimalna dnevna 2 stepena Celzijusa. Poštovani gledaoci, ovo su bile Flash vijesti. Hvala na pažnji, ostanite uz naš program i prijatno.